Isvraća i doček štićene ličnosti do lokacije transporta helikopterom, to odbrane od napada. Ovo su bile tri faze pokazne vježbe prikazane u Doboju. Vježbu su izveli pripadnici Dobojske jedinice žandarmerije. Tokom vježbe pripadnici jedinice žandarmerije pokazali su šta su to naučili tokom trajanja osnovne obuke za obezbeđenje štićene ličnosti. Danas ste imali priliku da vidite samo dio znanja koji su pripadnici naše jedinice žandarmerije policijske uprave Doboj usvojili prethodne tri sedmice, znači za 18 pripadnika jedinice žandarmerije Doboj, kolege iz Centra za obuku MUP-a Republike Srpske proveli su osnovnu obuku za zaštitu štićenih ličnosti. Iz Centra za obuku MUP-a Srpske su tokom vježbe istekli da je riječ o specijalističkoj obuci, te da je prikazan samo posao fizičkog obezbjeđenja unutrašnjeg koncentričnog kruga. Imali smo priliku i čuti ko to obavlja poslove obezbjeđivanja štićenih ličnosti. Posao obezbjeđivanja štićenih ličnosti u Republici Srpskoj obavljaju prvenstveno pripadnici Uprave za obezbjeđenje ličnosti objekata Republike Srpske u skladu sa pozitivnim važećim zakonskim propisima, ali pored toga ovaj posao rade po potrebi i pripadnici žandarmerije i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice kada je to potrebno. Naravno i sve druge organizacione jedinice u skladu sa svojim djelokrugom poslova. U ovoj taktičko-pokaznoj vježbi, pored jedinice žandarmerije, učestvovali su i pripadnici Centra za obuku i helikopterske jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske.